ponovljeni zakon 18. sveštenstvo. Sveštenici, leviti, cijelo levijevo pleme neće imati dela ni nasljedstva sa Izraeljem. Neka žive od paljenih žrtava koje se prinose gospodu, jer je to njihov deo. Oni dakle neće imati nasljedstva među svojom braćom. Gospod je njihovo nasljedstvo, kako im je i rekao. Ovo je pravo po kome sveštenici imaju da primaju od naroda, od onih koji prinose na žrtvu bilo vola ili ovcu, plećku, vilici i želudac. To treba dati svešteniku. Davaćeš mu i prvinu od žita, vina i ulja, kao i prvinu od vune svojih ovaca, jer je Gospod Bog tvoj od svih plemena odabrao njega i njegove sinove da zaovek stoje i služe u ime Gospodnje. Ako neki levit koji živi u jednom od tvojih gradova, bilo gde u Izraelju i sveg srca poželi da se preseli u mesto koje odabere Gospod, može da služi tamo u ime Gospoda, Boga svoga, kao sva njegova braća leviti, koji stoje tamo pred Gospodom. Neka primi isti deo kao i drugi, bez obzira na prodanu očevinu. Upozorenje protiv neznabožačkih običaja. Kad dođeš u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj, nemoj da se učiš da činiš gnusna dela tih naroda. Neka se ne nađe među tobom neko ko bi svoga sina ili ćerku provodio kroz oganj, ko bi se bavio gatanjem, čaranjem, tumačenjem znamenja, čarobnjaštvom, niko ko bi bacao vračke, prizivao duhove, ni vidovnjak ili onaj što za savet pita mrtve, jer Gospodu se gadi svaki koji čini ovo. Zbog ovih gnusnih dela i Gospod Bog tvoj tera ispred tebe, a ti budi besprekoran pred Gospodom Bogom svojim. Naime, ovi narodi koje ćeš ti iznati slušaju vračare i gatare. Ti ne čini to, jer ti to ne dozvoljava Gospod Bog tvoj. Prorok. Gospod Bog tvoj podići će ti proroka među vama, od vaše braće kao što sam ja. Njega slušajte. To je ono što si tražio od Gospoda Boga svoga. Na gori Horiv, na dan zbora. Neću više da slušam glas Gospoda Boga svoga, niti da gledam ovaj veliki oganj da ne umrem. Gospod mi je na to rekao. Dobro je to što su rekli. Zato ću podići proroka između tvoje braće kao što si ti. Ja ću staviti svoje reči u njegova usta, pa će govoriti sve što mu zapovedi. Ako neko ne posluša ono što prorok bude rekao u moje ime, toga ću ja smatrati odgovornim. Ako se neki prorok drzne da u moje ime kaže nešto što nisam zapovedio ili da govori u ime drugih bogova, taj prorok neka se pogubi. Ti se možda pitaš u sebi kako da prepoznamo reč koju Gospod nije saopštio. Ako prorok objavi nešto u ime Gospodnje, a to se ne ostvari, niti se ispuni, to je reč koju Gospod nije saopštio. Prorok je to govorio iz sopstvene drskosti, ne boj ga se.